U Bukureštu. Tribine stadiona kapaciteta 18.000 uglavnom su ispunjene do posljednjeg mesta, a interesovanje za prvu utakmicu četvrtfinala Kupa pobednika kupova je izuzetno veliko. Ipak u Bukureštu, gradu od 2,5 miliona stanovnika, posle revolucije još uvek je glavna tema razgovora kako se rađala sloboda. Na zidovima dominiraju grafiti, dole tiranin, dole diktator, zgrade se popravljaju jer su izrešetane poput meta na strelištima, vojska i borna kola čuvaju sve najvažnije punktove grada, uključujući i televiziju. Na mestima gde je bilo žrtava, sekuritate, Čaušeskove policije, gore sveće, a građani svakodnevno donose cveće. Domaći fudbaleri, bez obzira na klubsku pripadnost, ističu da su u toku revolucije bili uz narod, i ne samo fudbaleri, svi su bili na barikadama, rizikovali živote. Poginuli su ragbisti Florika Murariju i Radu Durbak, olimpijski pobednik iz Seula u streljaštvu, na primer, Sorin Babi, iskoristio svoj talenat, pucao na teroriste. Što se tiče same utakmice, u oba tabora mešaju se optimizam i strahovanja. I jedan i drugi tim su ekipe reprezentativaca. Dinamo ih ima šestoricu, takođe i zlatnu kopačku Evrope, majušnog, ali čudesnog strelca Dorina Mateuca. Na današnjoj utakmici nosit će dres sa brojem 10, koji je prošle godine u prvenstvu postigao 43 gola. Vidite sastav Partizana, jedina izmena da nema Pantića, to znači Omerović, Stanojković, Đorđević, Spasić, Petrić, Vujačić, Mijatović, Đurđević, Šćepović, Milko Đurovski i Bogdanović. U poslednjem ligaškom kolu i Dinamo i Partizan su neočekivano poraženi, Beogradnji od Rada sa 2-0, Dinamo od Sibiua sa 1-0, što je mnogo veća senzacija od poraza Partizana. Dinamo igra u sledećem sastavu: Stelea Mihaescu Klein, Rednik, Timofte Andone, Vajišković, Sabau, Radu Čoju, Mateus i Lupu. Glavni sudija ove utakmice, Čehoslovak Dušan Hršnak, početni udarac za Dinamo. Duga lopta prema centarforu Radu Čoju. Sa brojem 7 je Vajišković, on je neočekivano zauzeo mesto u timu umesto najavljenog Lupescua. Vujačić, na desnoj strani je Bogdanović. Zaustavlja ga Klein. Ide sada Mateus, Dorin Mateus, najopasniji strelac domaćih, zaustavlja ga slobodnim faulom, ga zaustavlja Petri, slobodan udarac za Dinamo. Dorin Mateus, fudbaler sa brojem 10, ima 25 godina, bio je reprezentativa 42 puta. Pored lopte je Mihael Klein sa brojem 3. Klein je najviše puta igrao u reprezentaciji, lopta za fudbalera sa brojem 8, prvi udarac Jon Sabau je šutirao. Omerović prema isturenom Milku Đurovskom, vidi se već formacija Partizana. Golac se odlučio za formaciju 4-4-2. Istureni su Đurđević i Milko Đurovski. Ide sada napred Timofte, fudbaler sa brojem 5. Zaustavlja ga Stanojković, koji je bio bolestan. Bilo je neizvesno da li će igrati, međutim, naš reprezentativac Vujadin Stanojković je danas obukao svoj dres sa brojem 2. Petrić, lopta prema Đurđeviću. Pored Đurđevića je Andone. Rednik, Klein. Andone. Na desnoj strani Mihaescu. Lupu, vezni igrač Dinama, takođe reprezentativac. Solo prodor Sabau, Mijatović. Na desnoj strani Đurđević, nema ofsajda.
Ćepović, ponovo do Đurđevića i lopta za fudbalere Dinama. Mateuc. Indirektan udarac za Dinamo, zaustavljen je Klaudiju Vajšković. Čujete kako se navija, kaže ovde u Rumuniji, Dinamo ima najbučniju publiku. Ponovo je pored lopte Klein, tu je i fudbaler sa brojem 8, Sabau, koji je izveo prošli slobodan udarac. I aut za Dinamo. Klein, Sabau, to su Mijatović i Vujačić. Bogdanović, Mijatović, Andone, Klein. Još jedan aut za Dinamo. Klein, kapiten tima Jon Andone. Sa brojem 11, to je Lupu. I dalje Lupu. Petrić, zatim Stanojković, Klein, Andone, Milko Đurovski je tu. Andone, zaustavlja ga Stanojković. U toku je peti minut, ofanziva domaćih, prilika za fudbalera sa brojem 7, tu je sada Lupo i odlično je postavljen Omerović. Mijatović, startovao je Mihajescu. Rednik, zatim Timofte, pas prema Mateucu. Videli ste kakav je majstor Mateo, šutirao je, sada intervencija Omerovića i to se sve dobro završilo za Partizan. Milan Đurđević. Faul je načinio kapiten Jon Andone. Fudbaleri Dinama su prva dva kola eliminisali Dinamo iz Tirane, a zatim Atinski Olimpijakos i to sa 2-0 i 6-1. 6-1 je bilo na ovom stadionu. Vratio se Sabau, vezni igrač Dinama, pomogao svojoj odbrani, rednik Andone. Lopta prema centarforu, Radu Čoju. Nema faula. Andone. Ipak slobodan udar za Partizan. Već 4 godine uzastopno, Dinamo igra u Evrotakmičenju, kupu pobednika kupa, a pre toga je 4 puta uzastopno igra u kupu evropskih šampiona. Znači 8. godina za redom u Evropi, to dovoljno govori. Ide napad domaćih, ubacio se levi bek Mihael Klein. Lopta za Radu Čoju, odnosno tu je sada sa brojem 5 bio Timofte. Šćepović do Đurđevića.
vratio se Klein. Mateuc, pas prema Radučoju. Mladi centar for Radučoju, međutim slab centar šut. Radučoju je najmlađi igrač u timu Dinama, ima 20 godina. Bio je juniorski reprezentativac. Osam minuta igre, Dinamo Partizan 0-0, međutim, inicijativa domaćih. Petrić prema Đurđeviću. Skočio je Andone. Ide Klein, ofanzivni bek domaćih, to ste već primetili. Mihael Klein. Vujačić, zatim Đurđević. Mijatović. Pasić. Duga lopta prema Šćepoviću. Šćepović žele odmah da šutira. Imao i bolje rešenje i sada ide Klein. Kombinacija sa Mateucom. Radučoju. I lopta za Omerovića. Partizan pokušava formacijom 4-4-2. Poslednja linija bekova, Stanojković, Pasić, Petrić, Vujačić. U sredini su Đorđević, Šćepović, Mijatović i Bogdanović. Napred Milko Đurovski i Đurđević. Stanojković. Startovao je Timofte, fudbaler sa brojem 5. Stanojković do Đurđevića. Milko Đurovski. Pored njega je kapiten Andone. Rednik. Duga lopta prema centarforu Radučoju. Vujačić. Prati ga Sabau. Prodor Vujačića. Lopta samo do Rednika. Sabau. Mateuc. Fauliranje Sabau, slobodan udarac za Dinamo. 10 minuta igre, za sada nema golova. Rednik. Dupli pas sa centarforom Radučoje. Intervencija Omerovića. Lopta za Kleina. Đorđević je pored centarfora Dinama Radučoja. Izgubio je loptu sada Lupu. Pokušao je tamo Šćepović. Andone pa Sabau. Gol aut. Najveći međunarodni uspeh Dinamo je postigao 84. Bio je polufinalista Kupa evropskih šampiona. Eliminisao je Kusisi iz Lahtija, zatim Hamburger i Dinamo iz Minska. U polufinalu izgubio od Liverpoola. Omerović prema Mijatoviću. Milko Đurovski, kombinacija sa Đurđevićem. Tu je Mirča Rednik. Mijatović. Stanojković. Bogdanović. Aut za Dinamo. Dvanesti minut utakmice, aut izvodi Mihael Klein. Klein je očigledno nemačkog porekla, on je iz nemačke manjine, iz Brašova. U ostalom Brašov se nekada zvao Brašov Kronštadt.
Iz pozadine ide sada Mirča Rednik. Dupli pas sa Vajiškovićem, fudbalerem sa brojem 7. Još jedan aut za Dinamo, izvodi ga Jon Sabau. Radu Ćoj, Mateus je tu, uvek je opasno kada je on u posedu lopte. I sada je zlatna kopačka Evrope za prošlu godinu, Dorin Mateus načinio faul. Aut za Partizan. Stanojković, Đurđević. Spretnije Klein, Rednik. Lupu samo do Đurđevića. Lupu, zatim Rednik. Na desnoj strani Sabau. Vujačić. Pas prema Mijatoviću, međutim Predrag Mijatović u ofsajdu. Vajišković. Zaustavlja ga Spasić. Šćepović. Vujačić. Slab pas, lopta samo do Mihajeskua. Golman Stelea. Kapitan Andone. I dalje Andone, prati ga Đurđević. Mateus, tu je sada Timofte. Klein, prilika za Kleina, šansa za Dinamo. Međutim, Petar Evro završi. Šćepović. Na levoj strani Mijatović, tu je i Mihajescu. Andone, kombinacija sa Sabauom. Jon Sabau, Andone, Mihael Klein, ponovo u ofenzivnoj akciji, centar šut, ali Petrić u korner, prvi udarac iz ugla za Dinamo. 15. minut utakmice, prvi korner će izvesti Mihael Miša Klein. Jedan od najstarijih u timu Dinama. Ipak je tu pored njega i Timofte. Timofte, Mateus je izvukao u zonu šuta i izvanredan udarac, međutim pored gola. Naravno, Dorijan Mateus, zlatna kopačka Evrope za prošlu godinu, fudbaler koji je postigao 43 gola, ne bi smeo ni jednog momenta da bude slobodan. Vidite kako je ugrožen golom Erovića, zato što je za moment odbrana Partizana zaboravila je da Dorin Mateus, izvanredan šuter, iz pozicija iz pre 16 terca. Vajišković, pored njega je Petrić, zatim ipak Vajišković. Stanojković prema Šćepoviću, rukom je igra Šćepović. Ipak je to slobodan udarac za Dinamo. Andone, Sabau, dobli pas sa Radu Čojem, Mateus. Vujačić je sred Sabau. Vodeći strelci u kupu pobednika kupova su Dorin Mateus, Milko Đurovski i Đekanovski, futbaler Celtika iz Glasgowa. Postigli su po 4 gola. Lupu, šansa za Dinamo, to je dobro. 17. minut utakmice, pogledajte kakav je to bio. Prodor po desnoj strani, centar šutora Dučoja i 1-0.
Partizana praktično matu. Dva poteza neopreznosti i kazna je stigla u 17. minutu. Pogledajte. Centar for Radu Čovi, mladi igrač, 20-godišnjak, iskoristio svoju priliku. 1-0. Partizan sa centra, lopta prema Spasiću. Mateus ide sada Timoste, zaustavlja ga Stanojko i slobodan udarac za Partizan. Petrić, Stanojković, Đurđević. Oštro je startovao s leđa Klein. Stanojković, zatim Mijatović. Strelac gola Raducoju, pas prema Sabau, vratio se Vujačić. Ipak, aut za Dinamo. 19. minut utakmice, Dinamo Partizan 1-0. Rednik, slobodan udarac. Petrić, Đurđević, međutim i suviše jaka lopta, Klein, Rednik, Mihajescu. Sabau, Andone, Klein. Raducoju, prati ga Đurđević, sada mu oduzima loptu. Petrić. Iskusni Klein. U naletu je sada Timote, zaustavlja ga Stanojković. Sudija ove utakmice, Dušan Kršnak, iz Čehoslovačke, pokazuje da je to samo aut. Evo, pogledajte. Ocenio je ovaj start ispravni. Klein nazad do Rednika. Mirčea Rednik, libero, zatim tu je Lupo, vezni igrač. Intervencija Petrića, Milko Đurovski. Pored njega je Andone. Iskusni Jon Andone, međutim slab pas. Omerović do Stanojkovića. Bogdanović. Prati ga Mateus. Uzima loptu Dorin Mateus. Timofte. Klein. Rednik. Sabau, dupli pas. Lopta za Vajiškovića, a zatim Timofte. Odlučio se na udara, prizoredno šutirao Daniel Timofte. Futbaler sa brojem 5. Svoje vremeno juniorski reprezentativac, sada 23-godišnjak. Vidjet ćemo još jedan put, šutirao je Timofte, igra sredine terena. Novo ime u Dinamu, talentovan, brz, još u razvoju, ali kažu odličan tehničar. Petrić prema Đurđeviću, lopta za Rednika. Lupu,
vezni igrač koji nosi dres sa brojem 11. Ponovo Rednik. Na levoj strani Klein, ofanzivna igra bekova Dinama. Ide Klein, odlučio se za udarac. Iskusni Klein koji je 75 puta igrao za reprezentaciju Rumunije. To je Mihael Miša Klein sa brojem 3, bek koji daje ton igri Dinama, smatraju ga čovekom ravnoteže, izuzetno je poštovan i tretiraju ga kao velikana rumunskog fudbala. Petrić prema Mijatoviću. Odlično je skočio Mijatović, Milko Đurovski sada u naletu. Milko Đurovski i sada je pitanje da li je sapleten sa leđa Milko Đurovski. U svakom slučaju sporo je išao prema golu Dinama. Rednik. Bogdanović. Ponovo Milko Đurovski. Bogdanović. Pored njega je Sabao i slobodan udarac za Partizan. 24 minuta igre u prvom poluvremenu, kao da se Partizan oslobađa malo pritiska, međutim Dinamo vodi sa 1-0 golom centar pojera Radu Čojua. Pasić prema Milku Đurovskom, interveniše Rednik i aut za Partizan. Mijatović. Faul je načinio Jon Sabau. Vujačić bio je tamo napred i Spasić, sada je lopta do Stanojkovića. Šćepović. I dalje Slađan Šćepović, odlučio se za udarac, međutim slabo je to učinio. Andone, zatim Lupu. Duga lopta prema Radu Čoju. Pored njega Đorđević, Stanojković, samo do Kleina. Klein, Timofte, startovao Stanojković i bit će to drugi korner za Dinamo u 25. minutu utakmice. Klein, Timofte, Mateuc, opet je bio sam Mateuc, Đurđević, Milko Đurovski. Pored njega Jan Done, odličan prodor Milka Đurovskog, startuje sa leđa Klein i to je za žuti karton. To nije bio start na loptu, to je bio start na igrača, moraće Hršnjak da izvadi prvi žuti karton. Da, Mihael Klein. Inače, odličan levi bek Dinama, fudbaler koji se ističe ofanzivnim akcijama. Evo vidite kako je nesportski zaustavio Milka Đurovskog. Prvi žuti karton ovoj utakmici. Dinamo inače 12 puta bio šampion Rumunije, 6 puta osvajao kup svoje zemlje. Kao što vam je poznato, to je tim rumunskog ministarstva unutrašnjih poslova. Međutim, dokle god bude u takmičenju za kup pobednika kupova, zvaće se Dinamo, a posle toga Unirea Tricolor, što znači jedinstvo pod trobojkom. Slobodan udarac za Partizan. 27. 28. minut, odlučio se za udarac Vujačić. Radu Čoju i Petrić prevario Radu Čoju Đorđevića. Pokretljiv centar for strelac prvog gola, sada je slabo centrirao, čini mi se da je lopta već izašla. No u svakom slučaju odbrana Partizana puno ima problema sa mladim centarforom Florinom Radučojom.
20-godišnjak, najperspektivniji Nada, debitovao u 17. godini za Dinamo. Ima dobar start, dobru brzinu, sada smo videli da posjeduje i solidan dribling, član mlade reprezentacije. Slobodan udar za Partizan, faul Lupua. Mijatović. Stanojković. Timofte. Akrobatski potez Timofte, a sada je Spasić faulirao Vajiškovića. Pored lopte je Danuc Lupu. Oni koji govore rumunski znaju da Lupu znači vuk. Mihajlsku. Sabao. Dribling Sabao, zatim udarac samo do Omerovića. Milko Đurovski, Jonan Done. Bio je aut. Lopta za Dinamo. Julian Mihajlović. Lopu. Igra po sredini terena. Prati ga Šćepović. Oduzima mu loptu Slađan Šćepović. Đurđević. Šćepović. Đurđević. Start Timofta i kontranapad Sabao. Slobodan udarac za Dinamo. Tačno pola sata igre. 1-0 za Dinamo. Lupu. Pas prema centarforu Radu Čoju. Tu je Đorđević. I faul je na liniju strelac jedinog gola Florine Radu Čoju. Petrić prema Đurđeviću. Skočio je Klein, lopta do Lupua. Rukom je igrao Timoften. I prošle godine Dinamo je bio u četvrtfinalu, takođe u kupu pobednika kupova. Stanojković. Faul Daniela Timoftea. Stanojković, Šćepović, Milko Đurovski, Vujačić, Mijatović, zaustavlja ga Lupu. Na desnoj strani je Rednik, međutim loptu odnosi Predrag Spasić. Omerović, zatim Stanojković. Duga lopta prema centarforu Radu Čoju, brži je Đorđević. Petrić. Milko Đurovski, sada je pored njega Mihajlsku. Sabao. Mihajlsku. Andone. Rednik. Klein.
Ponovo lopta za Mihajeskova. Dupli pas Mihajeskova i Išković. Treći minut utakmice, aut ili slobodan udarac za Partizan. Dinamo vodi sa 1-0, gol je postigao Radu Čoju u 17. minutu. Petrić prema Mijatoviću. Sada je slobodan udarac za Partizan. Vujačić. Rednik ispred Mijatovića. Mihajlović. Prednost. Timofte. Andone. Vajišković. Timofte. Mateusz Klein. Pokušao je petom da odigra. Sada Timofte. Evo videli smo to još jedan puta. Rukom je povukao Petrić igrača Dinama. Međutim, već je bio sviran prekršaj. Bogdanović. Ubacuje se Stanojković i to više jako dobro. Klein, zatim Rednik. Sabau. Mateusz. Lupu. Rednik. Radu Čoju. Dupli pas Rednik. Radu Čoju, prilika za Mladog Florina. Izvanredna prilika za Mladog Florina Radu Čoju. Za sada nemam utisak da Mladi Đorđević može uspešno da čuva Radu Čoju, centarfora Dinama, koji je inače njegov vršnjak. Međutim, Florin Radu Čoju je za sada najveća opasnost za gol Partizana, to smo videli sada, u ostalom on je strelac jedinog gola do sada. Lako dolaze fudbaleri Dinama u zonu šuta. Jon Andone, kapitan tima, 15. marta napuniće 30 godina. Klein. Andone. Radu Čoju i lopta prema Šćepoviću. Milko Đurovski na levoj strani. Tu je Redni. Milko Đurovski pokušao je dribling. Spasić je skočio, međutim u sredini nema ni jednog igrača Partizana, opasnost otklanja Dorin Mateusz. Dorin Mateusz koji je takođe 4 gola postigao u kupu pobednika kupova. Lupu. Visoki Lupu, dobro kontroliše sredinu terena Dinama iz Bukurešta. Vujačić, prati ga Sabau, Mijatović, na desnoj strani je Stanojković, lopta prema Đurđeviću, Bogdanović,
Odličan dribling Bogdanovića, prilika za centar šut, očekuje tamo loptu Milko Đurovski. I startovao je tamo Tim Ofte, bit će to prvi korner za Partizan. Partizan prvi put igra u kupu pobednika kupova, ali ovo je njegov 18. izlazak u Evropu. Mijatović. Odličan centar šut, tamo je bio Petrić, da li se poslužio rukama? Da, načinio je faul centar half Partizana Gordan Petrić. Partizanov čileanac koji je visok, snažan i koji lako dobija duele u vazduhu, otišao je napred da pomogne svom napadu. Sabov. Lupu. Spasić. Mijatović. Bogdanović, odličan dribling Bogdanovića, prošao je levog beka Kleina, međutim šta je želeo sada Bogdanović, da li da šutira ili da uposli Milka Đurovskog. Andone. Rednik. Klein. Rednik, zatim Andone. Klein. Đorđević ispred Radučojeva. Šćepović. Mateuc. Dorin Mateuc. Pas na desnu stranu, tu je Vajišković. Slobodan udarac za Partizan. Fauliran je Predrag Spasić. 40 minuta igre, 1-0 je za Dinamo. Šćepović. Stanojković. I Stanojković se odlučio za iznadni šut, naravno imao je mnogo bolje rešenje. Negde na 11 tercu bio je Milko Đurovski koji je očekivao centar šut. No Stanojković se odlučio za faktor iznenađenja. Rednik. Zatim Lupu. Klein. Ponovo Rednik. Mihajescu. Sabau. Milko Đurovski. Šćepović. Na desnoj strani sada Vajišković. Oduzimamo loptu Mijatović. Slalom Mijatovića. Stanojković. Pas prema Spasiću. Da li će stići Spasić? Odlično je to pokušao Spasić. Da li jedan igrač Dinama igrao rukom? 11 teras traži Predrag Spasić. Nastavlja se utakmica, kombinacija Saba u Radučoju. Saba u, zatim Timofte. Vujačić. Sviranje faul, lopta za Partizan. 42. minut. Od 17. minuta Dinamo vodi sa 1-0. Stanojković, odnosno Đurđević.
Tim Ofte, zatim Rednik, dupli pas sa Radu Čojom. Đorđević zaustavlja ovaj napad Rumuna. Mijatović prati ga Mihajevsku. Lopta za golmana Steleu. Klein, zatim Lupu. Mateuc. Ponovo Lupu, kombinacija sa Mateucom. Dorin Mateuc, lopta na desnu Sabau. I dalje Sabau. Mihajescu. Lupu. I bit će to novi korner za Dinamo. Treći udarac iz ugla za domaće. 3-1 u kornerima, 1-0 u golovima za Dinamo iz Bukurešta, u toku je 44. minut. Pored lopte je Jon Sabau, reprezentativac Rumunije. Kombinacija Lupu Sabau. Posle trećeg odma i četvrti korner za Dinamo. Sabau. Šćepović. Bila je lopta izašla, u luku je već bila iza gola. Petrić, zatim Stanojković. Šćepović. Fauliran je Šćepović. Poslednji minut prvog poluvremena. Mijatović. Pokušao je da šutira mladi Predrag Mijatović. Predrag Mijatović, takođe naš Čileanac, i u ovom trenutku sudija Dušan Hršnak označio je kraj prvog poluvremena u kome je Dinamo iz Bukurešta stekao prednost od jednog gola. Pogodak je postigao mladi centar for Radu Čoju posle izrazite inicijative domaćih u prvom delu prvog poluvremena. U nastavku je Partizan koliko toliko sredio svoje redove, međutim nije to ni izbliza ona igra kako je Partizan pružao recimo protiv Celtika i protiv Groningena, no valjda će biti bolje u drugom poluvremenu. Poštovani gledalci, do tada, doviđenja.
Poštovani gledalci, pre nego što nastavimo direktan prenos iz Bukurešta, vidjet ćemo gol iz prvog poluvremena, pogodak Radučoja u 17. minutu. Evo vidite, centar po domaćih, Radučoju za moment je bio slobodan, inače za njega je zadužen mladi Aleksandar Đorđević i Dinamo je došao u vojstvo u 17. minutu. Rekli bismo zasluženo vojstvo domaćih, jer se Partizan u prvom delu nije približio ni standardu svoje igre, jer nije stvorio ni jednu pravu šansu. Nadajmo se da će u nastavku igrati bolje. U poluvremenu trener Ivan Golac nije načinio ni jednu izmenu. On na klupi, pored golmana Pandurovića, ima još Miodraga Bajovića, Joksimovića, Pantića i Milorada Bajovića. U Bukurešt su inače doputovali Goran Stevanović i Jovica Kold, međutim, za njih nije bilo mesta ni na klupi. Također ni trener Dinama, poznati Mircea Lucescu, svoje vremeno 70 puta reprezentativac Rumunije, nije izvršio ni jednu izmenu. Ide sada Bogdanović, solo prodor, bit će to slobodan udarac, 25 metara udaljenost od gola Stele, prilika za fudbalere Partizana. Ukazuje se pomoć dvojci fudbalera. Dinamo se inače priprema u Snagovu, 40 km od Bukurešta, mesto koje je poznato i po tome što je tu sahranjen Vlad Cepeš, mnogo poznati kao grof Drakula. Dinamo je, kao i Partizan, jedini predstavnik svoje zemlje u završnici Evrokupova. U kupu evropskih šampiona Steaua je ispala u drugom kolu od PSV-a, a u kupu UEFA već u prvom kolu ispali su Flakara i Viktorija. Viktorija koja više ne postoji rasformirana. Pored lopte je Budimir Vujačić. Odlučio se Spasić da plasira i odlično izveo Predrag Spasić ovaj šut. Evo vidjeli smo još jedan put šut Spasića. Ipak je Selea dodirnuo loptu, drugi korner za Partizan. I bit će to lopta za Dinamo. Napad započinje igrač sa brojem 11, Danut Lupu. Mihajescu. I dalje Mihajescu. Sudar sa Spasiće, međutim, sudija Krašnak pokazuje da se utakmica nastavi. Ovo je Julijan Mihajescu sa brojem 2. Jedan od retkih fudbalera koji nije standardni reprezentativac. Međutim, ofanzivan igrač, videli smo to sada, on je u prošlom prvenstvu postigao 9 golova. Radi se o svestranom igraču koji podjednako dobro igra i beka i srednjaka i špic igrača. Sabau, zatim Mateuc, Rednik. Sabau. Mihajescu. Jon Sabau. Ubacio se Timofte. Sabau. Lopta za Mateuca, prilika za Dinamo, međutim Petrić ispred Mateuca.
međusobno povlačenje, šansa za Partizan, ide tamo Šćepović, očekuje centar šut, Milko Đuroski, Šćepović i ništa. Jan Sabao. Tim Ofte, prati ga Spasić. Lopta za Omerovića. Bogdanović samo do Lukova. Rednik Mihajescu. Vajišković. Stanojković samo do Sabaua. Mihajescu. Spasić. Mijatović. Na drugoj strani je Đurđević. Bogdanović. Slobodan udar za Partizan. Faul je načinio Mihael Klein, koji je već dobio žuti karton zbog onog starta nad Đurovskim. Evo jedne izmene u timu Dinama. Izašao je sa brojem 7 Vajišković. Vidjet ćemo ko je ušao. U svakom slučaju, to je Lupescu, futbaler sa brojem 16. Jonuc Lupescu je u igri. Sabao. Šćepović mu je oduzeo loptu. To bi trebalo da bude korner, da. Treći korner za Partizan i sudeći po ovim naletima crno-belih u drugom delu, stiče se utisak da je Partizan ipak uspeo u poluvremenu, u pauzi malo da se sredi, da se skoncentriše na ovu utakmicu i da prikaže bar deo onoga što stvarno može. Mijatović, lopta prema Vujačiću, Vujačić je skočio tu, bila je to prilika, Spasić i ništa. Četvrti korner za Partizan, velika prilika za fudbalere iz Beograda. Evo vidjet ćemo to, još jedan put skočio Vujačić, lopta je došla do Đurđevića, zatim je šutirao Spasić, lopta je pogodila, čini mi se, Lupesko, koji je tek ušao u igru, zamenio Vajiškovića i četvrti korner izvodi sada ponovo Mijatović. Sada je najviše u skoku bio Rednik, zatim Mateuc, Radu Čoju, Šćepović. Šćepović traži priliku za udarac, u ofsajdu je bio Milko Đurovski. No, utakmica se nastavlja, bila je to prednost, ide Klein. Petrić. Lopta prema Mijatoviću, skočio Mihajescu. Vujačić. Stanojković, kreću sada i bekovi Partizana napred. Đurđević. Milan Đurđević, takođe dvostruki strelac u ovom takmičenju. Ipak lopta za domaće. Đurđević je postigao jedan gol protiv Celtika u Mostaru i jedan u Beogradu protiv Groningena. Naravno, bilo bi mnogo lakše Partizanu da je danas u timu kažnjeni Goran Milojević. No, Milojević će imati pravo igranja već u revanšu u Titogradu. Tim Ofte. Slobodan udarac za Dinamo. Andone. Đorđević i Raducoju. Goal out. Stanojković.
Lopetsku, njegov prvi kontakt sa loptom, tu je sada i Lupu. Mateuc, opasan šuter i ništa. Dorin Mateuc je u prošloj utakmici kupa, pobednika kupa, ovde protiv Olimpijakosa bio dvostruki strelac. Zlatna kopačka Evrope, vidjet ćemo još jedan put njegovu akciju. To je treći fudbaler Rumunije koji je osvojio zlatnu kopačku, pre njega su to učinili Dudu Đorđescu dva puta i Radion Kamataru. Petri samo do Mateuca. Lupu. Bogdanović. Mijatović. Paul slobodan udar za Partizan. Dosta faulova za sada, racionalna, tvrda igra, fudbal koji ne nosi spektakl. Povređen je Mijatović. Evo vidjet ćemo još jedan puta, faul je načinio Joan Sabau. Predrag Mijatović debituje u timu Partizana u kupu pobednika kupova. Bogdanović. Prema Milku Đurovskom, Lupescu. I šta je to bilo? Došlo je do sudara između Lupescu a jednog igrača Partizana. I dalje je na zemlji Jonas Lupescu, žuti karton za jednog igrača Partizana, da li je to Šćepović ili Vujačić? Mihaescu. Lupescu. Odličan pas prema centru, koji još jedna šansa za Steo. U 12. minutu drugog poluvremena. Iskoristio je priliku Radu Čoju. Pogledajte tog mladića kako je samo brz, kako je brži od svojih čuvara. E, to je 2-0. Florin Raducoju. Nepodnošljiva lakoća postizanja golova. Raducoju, Partizan 2-0. Nije uočio stručni štab Partizana da Đorđević ne može da čuva brzog Raducoja, a taj mlađi zaista ima start poput sprintera. U to smo se sada uverili kako je samo pretrčao svog čuvara Đorđevića i kompletnu odbranu Partizana i doveo Dinamo u vođstvo 2-0. Od 57. minuta Dinamo vodi sa 2-0. Mijatović, zatim Stanojković, Bogdanović pokušava driblingom, međutim zaustavlja ga Klein. Sudija Hršnak dopušta oštru igru. Mateuc, tu je Petrić, zatim Spasić. Đorđević, zatim Vujačić.
Dreven Vojačića. I slobodan udara za Partizan. Biće to još jedan žuti karton. Žuti karton za desnog beka Mihajeskova. Posle Klajna požuteo je i Mihajesku. Evo, vidjet ćemo to još jedan puta. Start Mihajeskova s leđa. Evo vidite, vatromet, bakljade, petarde. Nije to samo na našim stadionima, to praktikuju i navijači Dinama iz Bukurešta. Slavi se vojstvo Dinama od 2-0. Dvostuki strelac bio je Raducoj u 17. i 57. minutu. Za moment je utakmica prekinuta. Delegat ove utakmice Aleksandar Paramanov iz Sovjetskog saveza i on je pored terena. Konsultacije sa glavnim sudijom Dušanom Kršnakom. Čuli ste one dobronamerne navijače Dinama koji skandiraju UEFA, UEFA, jasno opominju svoje drugove navijače da to UEFA strogo kažnjava i novčano i suspenzijom terena. Slobodan udarac za Partizan, Mijatović, nabačena lopta, tamo je skočio najviše Lupecku, Stanojković. Još jedan slobodan udarac za Beograđane. U naletu je bio Šćepović, sada slobodan udarac izvodi Mijatović. Mnogo igrača u 16-tercu Dinama, nabačena lopta, tamo je Vujačić. Još uvek lopta u posjedu Vujačića. Milko Đurovski je tu, međutim ispred njega Timofte, duga lopta prema Raducoju, ponovo trka Raducoja i Đorđevića. Vratio se i Bogdanović da pomogne svojoj odbrani. Napad sada započinje Goran Bogdanović. Mijatović, Stanojković. Prošao je Stanojković Lupua. I zaustavljanje faulom. Boris Stanojković, bek Partizana, sklon ofanzivi, za njega nema izgubljene lopte. Zbog toga je Vujadin Stanojković i odigrao 10 utakmica za jugoslovensku reprezentaciju. Intervencija golmana Stele je nesigurna, međutim zakasnio je Spasić. Timofte, lopta prema Mateucu. Omalen fudbaler Dorin Mateuc, ali izuzetno dobar fudbaler, užasno dobar. Mijatović, zatim Spasić, međutim, tu nema ni jednog igrača Partizana. Lopta za fudbalere Dinama. Dinamo inače osnovan 48. Ovo mu je 41. sezona u prvoj ligi, 23. izlazak u Evropi. Samo u Kupu evropskih šampiona Dinamo je igrao 12 puta. Rednik. Lupu. Ponovo Rednik. Na levoj strani je Klein. Sabau. Izuzetno pokretljiv fudbaler.
tehničar, ozbiljan, disciplinovan. Kažu, posle mundijala, tako kažu bar treneri u Rumuniji, najviše će vredeti Jon Sabau, osmica Dinama. Za sada je Sabau odigrao 17 utakmica za reprezentaciju. Ponovo u naletu centarfora, Radu Čoju, dvostruki strelac. Izuzetno pokretljiv, čas je levo, čas desno, otvara prostor i ostalima. Centar šut i lopta za Omerovića. Slobodan udarac za Partizan. Vujačić. Ponovo lopta za Vujačića koji se mnogo trudi. Šćepović. Spasić. Sve češći u ofanzivnim akcijama. Sada kapitan Andone. Bogdanović. Ima odličan udarac iz daljine, međutim želeo da proigra Milka Đurovskog. Sada napada Partizan. Petrić. Stanojković. Visoki lupu. Petrić prema Spasiću. Šćepović. Bogdanović. Izgubio loptu Bogdanović. Lupescu. Sabau. Dribling Sabaua. To je taj fudbaler o kome se najlepše govori u redovima rumunski trener. Solo prodor Sabaua. E, startovao je sa leđa Đorđević. Možda je to bio i faul, međutim sudija Hršnak pokazuje da nema ni govora o slobodnom udarcu. Klein, zatim Lupu, Lupescu. Ponovo Lupu. Levake traži prostor za udarac Lupu, pratio je to Omerović. Polovina drugog poluvremena, Dinamo Partizan 2-0. Mijatović. Solo prodor Mijatovića, Milko Đurovski u ofsajdu. Još nije Milko Đurovski bio u poziciji da postigne gol. Nije bilo šansi za njega, inače je on izraziti golgeter. Igrajući za Partizan i Crvenu zvezdu, postigao je više od 200 golova. Njega se trener Dinama Lučescu najviše bojao. Andone, zatim Mihaescu. Sabau, Lupescu, lopta prema Sabau, startovao je Đorđević i gol aut. Stanojković, zatim Mijatović. Šćepović. Centar šut očekuje Milko Đurovski. Evo Milka Đurovski, šansa za Partizan. Milko Đurovski i ništa. Da li je četiri pa gol? 2-1. Strelac je Spasić. Uspeo je Milko Đurovski da veže dva igrača za sebe. Pritrčao je Predrag Spasić i postigao izuzetno važan gol zbog revanš utakmice, a to ćemo videti još jedan put. 2-1, Šćepović prema Milku Đurovskom, odlično je primio Milko Đurovski, na malom prostoru prevario jednog igrača, pokušao odmah da pošalje loptu u mrežu, pritrčao je Spasić i potvrdio taj pogodak. 2-1. S
Sada sa centra kreće Dinamo, raduje se oko 1000 navijača koji su došli iz svih mesta Jugoslavije. Evo vidjet ćemo još jedan puta, zaista je to izvanredno pratio Partizanov reprezentativac Predrag Spasić, fudbaler velike snage i čvrstine, Rambo i Šumarica, kako ga zovu, stup Partizana u punoj vrednosti te reči. 2-1. Oko 17 autobusa je stiglo iz naše zemlje. Partizan danas na stadionu Dinama ima više od 1000 navijača. Došlo je i do izmene u Partizanu. Da li je igru napustio Stanojković? Vidimo da je na terenu Miodrag Bajović, iskusni bek Partizana, 30-godišnjak, koji je sigurno u ovom trenutku izuzetno važan igrač jer će uneti čvrstinu u odbrani. Sad ide Mihajesku. Zaustavlja ga Vujačić. Mijatović prati ga Lupescu. Solo prodor Mijatovića. Faul je načinio kapiten Dinama. Međutim, prednost. Prilika za udarač. Čepović traži šut. Međutim, najbrži je golman Bogdan Stelea. Još 20 minuta do kraja utakmice, Partizan je postigao izuzetno važan gol u gostima. Fauliran je Vujačić. Ostao je na zemlji Vujačić. Treba reći da se na ovoj utakmici izuzetno bori. Taj momak je prava ljudina. Ne bira sredstva, juriša, nasrće, napada. Petrić, lopta prema Milku Đurovskom. Izuzetno zaslužnom za gol Partizana. Vujačić. I naravno sada Vujačić ne želi ništa da rizikuje. Đorđević, tu je sada Miodrag Bajović. Duga lopta prema Đurđeviću, skočio je Klein, aut za Partizan. Stanojković je bio bolestan, verovatno je to razlog što ga je trener Golac povukao na klupu, no dao je svoj doprinos ovoj utakmici. Đurđević, Partizanov Kempes, sada Šćepović. Bajović, zaustavljen je tamo Bogdanović. Ne vidi se najbolje semafor na stadionu, međutim, stiče se utisak da je u toku 37. 38. minut. Ipak po mom časovniku ja bih rekao da je to 28. minut, u svakom slučaju. Nalet sada Mihajeskua, prilika za centar šut i slabo je to učinio iskusni Julijan Mihajescu. Zanimljivo je da je u kupu UEFA 86. skopski Vardar igrao protiv Dinama iz Bukurešta. Ovde je bilo 2-1 za Dinamo. A u Skoplju 1-0 za Vardar, dalje je otišao Vardar. Neka tako bude i kada je u pitanju Partizan. Sabau, odnosno bio je to Mateus, Rašišćeva Vujačić. Pasić i Lupu. Bajović. Duga lopta prema Đurđeviću.
Đurđević i Lupescu. Šćepović pridodaje se napadu, tu je Mijatović, lopta prema Milku Đurovskom. Odličan pas Bogdanović, međutim startovao je Rednik. Vujačić. Bogdanović. Mijatović. Solo prodor Mijatovića, odlučio se za udarac Mijatović i ništa. Predrag Mijatović, nema još 21 godinu, Partizanov Čileanac, tehničar, raskošni talenat, znalac, trkač i pucač. Radu Čoju, i dalje ga sada čuva Đorđević. Trebalo bi tu nešto pojačati. Radu Čoju je dva puta izmakao Đorđeviću, postigao dva gola. Još 15 minuta do kraja utakmice, poštovani gledalci. Neću se više obazirati na semafor na stadionu, već ću voditi računa o vremenu na mojoj štoperici. Još 15 minuta do kraja utakmice i još jedna izmena u timu Partizana. Izlazi Đurđević. U igri je sada Milinko Pantić. Slobodan udarac za Dinamo, još 14-15 minuta do kraja utakmice. Rezultat je 2-1 za domaće. Rezultat koji tekako odgovara Partizanu zbog revanša u Titogradu. Pored lopte je Sabau. Nabačena lopta, visoko je skočio tamo Šćepović i bit će to peti korner za Dinamo. 5-4 u kornerima za Dinamo. Ponovo je tu Sabau. Visoko je tamo skočio Bajović i lopta za Omerovića. Pantić prema Spasiću, strelcu, jedino gola za Partizan, ipak lopta za Mihajescu, a sada Lupescu. Pantić. Rukom je igrao jedan igrač Partizana, slobodan udarac za Dinamo. Pored lopte je Lupescu. Lopta prema levom beku, Klajnu. Odličan udarac Klajna. Mihajl Klajn je zaista totalni fudbaler, bek koji ide često napred. Uostalom, treba podsjetiti da je Mihajl Klajn, kada je ovde u prošloj utakmici Dinamo pobedio Olimpijakosa 6-1, bio strelac upravo tog šestog gola za svoj tim. Petrić. Sada Bajović. Lupescu, Rednik, Andone. Kreće sada napred kapiten Andone. Sabau, tu je Vujačić, klizeći sarti, lopta za beka Partizana. Izvanredno se bori danas Vujačić, zaista. Milko Đurovski, brži je Lupescu. Lupescu, međutim Spasić zatvara put jednom od napadača Dinama. Još 12 minuta do kraja utakmice, Dinamo Partizan 2-1. Omerović prema Bogdanoviću, Milko Đurovski, Andone, zatim Rednik, Klajn, lopta prema Mateocu, pored njega je Petrić. Klajn.
sada napred Timofte. Timofte, centar šut, međutim iza gola. Petrić prema Šćepoviću, više skočio Lupescu. Sabau. Pored njega je Vujačić. Slobodan udarac za Dinamo. Igrači Dinama protestuju, žele da Vujačić dobije žuti karton, međutim nema razloga. Sabau, zatim Lupu, Rednik, na levoj strani je Klein, ofanziva domaćih sada, Mateoc, bilo bi opasno da dođe lopta do njega. Timofte, ponovo slab centar šut Timoftea, a svaku akciju prati Dorin Mateoc. Dorin Mateoc, fudbaler sa brojem 10, zlatna kopačka Evrope za prošlu godinu sa 43 gola. Mijatović, skočio je tu i Klein. Spasić u aut. Još desetak minuta do kraja utakmice. Vujačić, Pantić, zatim Šćepović. Izgubio je loptu Šćepović, međutim njegovu grešku pokušava da ispravi Bogdanović. Mihajescu, Lupu, Sabau, Mihajescu, prati ga Pantić. I bit će to još jedan korner za Dinamo. Korner broj 6. Sabau. Odličan centar šut, međutim, tamo nema ni jednog igrača Dinama. U finiš utakmice, ofanziva domaćih. Dinamo je zaista odličan tim. Uostalom, višestruki reprezentativac Rumunije, Belo Dedić, koji sada uspešno igra za Crvenu zvezdu, smatra da je Dinamo trenutno najbolji rumunski tim. Uostalom, u prvom delu šampionata Dinamo je pobedio Steaua sa 3-0 i to kao gost. Đorđević je poslao loptu u aut. Klein. Lopta u posjedu Lupua, šutirao je Sabau i još jedan aut. Sabau, Andone, pritisak domaćih, još 7 minuta do kraja. Pantić, Lupu, Sabau, Rednik, lopta prema Timofteu, Timofte traži priliku za udarac, intervenisao je Bogdanović, za moment oduzeo loptu, zatim Spasić prema Mijatoviću, ubacuje se Šćepović, Šćepović, odličan dupli pas prema Mijatoviću, prilika da za Mijatovića da šutira, Mijatović, i odlučio se za udarac Mijatović, međutim Bogdan Stelea je bio dobro postavljen. Bogdan Stelea koji je samo dva puta igrao za reprezentaciju jer je mesto rezervisano za golmana Steaua Lunga. Inače najpoznatiji golmani Rumunije su svakako Radukanu i Dukadan. Sabau, još 6 minuta do kraja utakmice. Dinamo sada stalno napada. Center for Raducoju. Zaustavlja ga Đorđević, slobodan udarac za Dinamo.
Mateo, zatim Lopescu, Sabao, Lopo. Lopo ima šansu da centira, međutim pretrčao je Petrić, poslao loptu u korner. Sedmi udarac iz ugla za Dinamo. Pored lopte Jon Sabao. Još jedna izmena u Dinamu. Izašao je dvostruki strelac Radu Čoju. Radu Čoju. Vidjet ćemo ko je ušao. Sedmi korner izvodi Sabao. Mateoc je sam, bez ikakvog razloga, najopasniji, odnosno to je igrač sa brojem 17. Sada smo videli, to je Cezar Zamfir. Cezar Zamfir koji je također špic igrač, zamenio je Radu Čojuja. Spasic otklanja opasnost, do kraja utakmice još 4 minuta. Treba sačuvati ovaj rezultat. Mijatović treba se naravno osloboditi i ovog pritiska fudbalera Dinama. Suviše su se povukli sada fudbaleri Partizana. Ide Mihajescu na desnoj strani Sabau. Prevario je Pantića, centar šut. Na mestu je bio Bajović. Međutim, lopta ponovo do Sabaua, rumunskog reprezentativca. Tu je sad Mihajescu. Lupescu. Andone prema Kleinu, centar šut, tu je bio Zamfir i golaut. Četrdeset drugi minut drugog poluvremena. Partizan treba da izdrži još 3 minuta. Klein do Mateuca, Bajović, Šćepović. Ponovo Šćepović, na desnoj strani Milko Đurovski. Milko Đurovski, prati ga samo Šćepović. Nema mnogo izbora, Milko Đurovski pokušao je da proigra Šćepovića. Ponovo napad započinje Jon Sabao. Jon Sabao, odličan dribler. Jedan od onih koji su dokazali svoju klasu na ovoj utakmici, ide sada Lupescu, zatim je tu Rednik. Sabau uvek je sam, čudno da ga niko ne prati. Najboljeg veznog igrača Dinama ostavljaju fudbaleri Partizana potpuno praznog. Ispred Mateuca intervenisuje sada Bogdanović. Dobro je da bar čuvaju Dorijana Mateuca, zlatnu kopačku Evrope. Petrić, međutim u ofsajdu Milko Đurovski, iako je lopta upućena levo prema Šćepoviću. Ide sad Andone, kapiten domaćih, Mateuc i lopta za Omerovića. 43. minut, još 2 minuta do kraja utakmice, Dinamo Partizan 2-1. Bajović, lopta prema Milku Đurovskom, jedinom isturenom igraču Partizana. Pored njega je Lupescu, sada Rednik. Kapiten Andone je otišao napred, kreće sada i Mihajescu, desni bek. I suviše jaka lopta, bliži je Bajović. Bogdanović, greši Bogdanović, lopta za Lupeskua, nazad prema Redniku. 44. minut je drugog poluvremena. Lupescu, zatim Mateuc. Slobodan udarac za Dinamo. Loptu namešta Dorin Mateuc.
Zlatna kopačka Evrope za prošlu godinu. 42 puta reprezentativac Rumunije. Mateuc i lopta za Bogdanovića. Treba sada malo zadržati loptu u nogama. Šćepović. I Šćepović je dodao Mihajesku. Sada Petrić, Spasić, Pantić. Ipak lopta za Petrića, tu je Vujačić. Vujačić je sada otišao u sredinu, igra korektora, slobodan udarac za Partizan, fauliran je Petrić na semaforu, a i na mom satu sada stoji 45. minut drugog poluvremena. Svakog trenutka treba očekivati da sudija Dušan Hršnak, međunarodni sudija iz Čehoslovačke, označi kraj ove utakmice. Petrić, lopta prema Milku Đurovskom. I u ovom trenutku sudija Hršnak je označio kraj utakmice. Eto, završena i ova utakmica, puna uzbuđenja, majstorstva i borbenosti. 90 minuta žestoke borbe, tempa i golova. 90 minuta je trajao taj pokretni praznik fudbalskih slika. Partizan je poražen sa 2-1. Rezultat ipak jeste realan odnos onoga što se događalo na terenu. Naravno, Partizan nema za čim da žali. Partizan do polufinala Kupa pobednika kupova bit će teško, međutim Partizan ima šanse za konačan uspeh, ali uspeh ne dolazi sam po sebi, za njega se valja izboriti kroz 14 dana u Titogradu, a na stadionu pod Goricom tempo će diktirati Partizan. Poštovani gledalci, doviđenja.